أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu, Đelešanu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas počastio nebrojenim blagodatima. Hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu, Đelešanu, koji nas počastio blagodat imana, koji je okupio nas evo ovdje u ovoj Allahovoj kući. Molimo ga da, kako Hafiz Kenan kaže, da budemo svjesni blagodati gospodara i da ih iskoristimo prije nego što nam budu uzdignute. Molimo Allahu, Đelešanu, kad dođemo na sudnji dan, bićemo pitani za te blagodati da na sudnjem danu odgovorimo ispravno za blagodat vjere, za blagodat ove slobode koju živimo, zdravlja, mladosti koju smo, evo, koju provodimo i koju smo proveli, i da ispravno odgovorimo na sva pitanja koja nam gospodar postavi. Neka je salavat salam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, našega uzora i putovođu u našim životima, ogledalo u našim djelima. Neka je Allah blagoslov mire njegovu časnu porodicu, njegove plemente ashabe, naše šehide, na sve one koji slijede Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, iskreno činjeći dobra djela do sudnjega dana. Evo, dragi domaćine, ti se ovdje otvaraš i dočekuju nas, evo, svi vi, salam alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Meni je stano, mislim, opet mi je zadovoljstvo, i svaki put mi je zadovoljstvo, mislim, evo ovdje, bilo mi je zadovoljstvo dolaziti nekada izmetiti, a samo hoću da svima vama kažem. Mi smo imali, jednu sam imao hutbu, ne znam, garibi, znate kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, islam je krenuo ko garib, i vjeruju da mislim, vjernik je često puta osjeća se ko garib, ko stranac, neko ko jednostavno ne prepoznaje gdje živi. Nekad, vjerovatno se svako od vas nekad osjeti u nekom društvu, tako dalje, ko garib. I vi stvarno ste garibi, vi ste stvarno stranci, Boga mi. Mislim, mi kad kažemo garib u našem jeziku, mi mislimo na garib, garib, nama je asocijacija nešto, neki tamo, šta ja znam, imao neki nešto, neku nestreću, nešto, ali nije, vi ste stranci, samo dovoljno je, evo sad, na primjer, kad bi si prošli čaršijom, vidjeli to što bi vidjeli, ušli ovdje i vidjeli bi da se to traži. Isto, subhanallah, ne znam, ashabu kef, mislim, ne poredimo, naravno, ali Allah vas je odabrao, i pazi, nije to vaša zasluga. Pazi, to je samo poklon od uzvišenog gospodara. Ono što vi imate u vašim prsima, to je poklon i vas je gospodar izabrao. Ali sigurno da ima i udjela vašeg truda, vaše želje, vaše volje, vaše ljubav prema gospodaru, prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i onda Allah dželešanu to pomogne. Malo ćemo to, ako Bog da, inshallah, večeras govorim. Zato molim gospodara najiskrenijom dovom večeras, evo, da vas učvrsti, da svakom je od vas gospodar podari bereket vašim, i da dunjalku i svim vašim dunjalučkim poslovima, i molim Allah dželešanu da vas sačuva zla, spletki, teškoća ovih dunjalučki, i molim Allah dželešanu da bude zadovoljan sa vama, sa vašim porodcama, i na sudnjem danu da, evo, da vas sve ovako okupi, da nas sve okupi, ako Bog da, u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vjerovjesnika, šehida, iskrenih i dobrih ljudi. To vam je moja iskrena bratska dova, evo, u svo uvažavanje koje imam prema vama, onakvi kakvi vi jeste. Mi Hafiz Amar mi je zadao zadatak, hadis koji nam je, ako Bog da, inshallah, na redu. I sad hadis je par riječi, mislim, stvarno, ali vi ćete koliko, dvije, mislim, vrlo bitne stvari, a meni su dvije stvari koje su mi legle, zato što i o jednoj i o drugoj sam nekada govorio, tako da, mislim, evo, da ćemo, molim Allah dželešanu da meni da iskrenost, i da, evo, da se svi okoristimo, da izvučemo neke pouke, a, mislim, prezanimljive su dva događaja i neka dva povijesna trenutka o kojima ćemo, ako Bog inshallah, govoriti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu: hadetena muslimun kal, hadetena šu'betu anil hakemi an muđahidin an ibn Abbasin, عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نصرت بالصباح وأهلكت عاد بالدبون. صدق رسول الله صدق حبيب الله كما قال. تو هو سمو حديث هو ديو ابو زدني prepoznal sa sigun. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu, kaže: potpomognut sam vjetrom sa istoka, a narod Ad uništen je vjetrom koji je došao
koji je došao sa zapada. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, potpomognut sam vjetrom sa istoka, a narod Ad je uništen vjetrom koji je došao sa zapada. E, ovdje su dva događaja u kojima govori, kako kažu muhaddisi, o kojima govori ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a to je da je poslanik alejhi selam pomognut vjetrom sa istoka na dan, odnosno u danima Hendeka, jedne bitke koja se dogodila 5. godine po hidžri, o kojoj ćemo, ako Bog da, inšallah, večeras da kažemo, toliko nam je bitna, toliko pouka i poruka nosi. Pazite, mi imamo Kur'an, časni Kur'an, koji je naša osnova svega, imamo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, imamo siru Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, njegov život u kojem je odgovor, to je njegov život i odgovor za naš život. Koliko mi budemo njegov život pretočili u svoj život, znači tu, pazi, ne moraš biti plaho pametan. Znači, nemamo mi šta pametovati na ovom, mislim, sve je rečeno. Naše je samo da uđemo i da se stavimo u ta korta. I mi već imamo utaban put. Sve nam je, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kod nam je, kod djeci nam objašnjavao šta treba da radi. Pa onda, praksu ashaba, pa imamo historijski povijest, taj kontakt gdje mi sve vidimo kako završava budalaš koji ne klanja, kako završava zločinac, kako završava ova, kako završava ova. Znači, sve imamo. Naše, samo razumiješ, ne trebaš pao pameta. I molite Allah, biti iskren u tome što radi. Što je to? Ovo govorit ćemo, znači, poslanik li je sam je pomognut vjetrom s istoka na dan Endeka, ovo govorit ćemo biti na Endek, a kaže, narod Ad je uništen, narod Hud ali i Salama je uništen vjetrom koji je došao sa zapada i o tom je, ako Bog da, inša Allah, ovaj ćemo govoriti. Ovo ukazuje, pazite, velillahi džunudu semavati vel ard. Allah samo zna vojske njegove. Šta može biti vojska uzvišenog gospodara? Malo da razradimo. Pazi, vojska Allah šanu može biti sve, jer je sve što je na nebesima i na zemlji u robovanju njemu. Jel vojska bila Allah šanu ptice koje su gađale, ne znam, Mebrehu i onih koji su krenuli sa slovima da sruše Kaabu? Jel vojska Allah šanu bila voda koja je faraona potopila, Musa alaihi salam, Allah ga izveo. Znači, sve može biti vojska Allah dželešanu. Jel vojska Allah dželešanu, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavljuje da će biti crvi koji će, ne znam, pojesti vratove onije vojske koja će biti strašna, tako dalje, tako dalje. Pazi, i Allah dželešanu može da radi što hoće. I što moj jedan profesor kaže, on radi što hoće, zato što je Bog, vole. On nikom ne polaže račun. Mi njemu polažemo račun. On je stvorio, mi smo stvoreni. On koristi šta hoće u svrhu koju on hoće. I vojska Allah dželešanu, jedna od vojske gospodara, kao što nešto može da bude milost, kao što je kiša milost, ona tako isto, kaže vatra i voda su dobre sluge, ali loši gospodar. Znaš, lijepo je kad imaš vodu na česmu i vatru u peć, ali kad Allah dželešanu pošalje Nuhovom alejhi selam narodu vodu, i kad ona provri, i kad ona padne, ona nije lijepa uopšte. Ona je njima kazna. Ona je lijepa zato što je Allahovo davanje, ali ona njima kazna. Ona njima nije lijepa. I isto vatra ta koja, ne znam, koja prvi vidimo kako sprži sve bolo. Ma nema toga ko će zaustaviti. Kod neki oni što nadlijeću ovo ono ugašće. Ma neće niko ništa ugasiti kad Allah dželešanu pošalje kaznu. Vidite kako nas, mi ovdje smo sretni bolan. Allah nas nije iskušao s tim. Pazi, nema tsunamija, bolan. Vidio se kako to ljudi strahuju, nemamo neki vulkana, ovoga, onoga. Allah nas je počastio jednim od najljepših mjesta na dunjalku gdje živi. Jednim od najljepših mjesta. Nemamo nakija na kondi, nemamo kobri, nemamo tigrova, razumiješ, koji međeda koji ima, ali on bježi od nas. Znači, Allah nas je ono, baš počastio. Pazi, i kao što nešto može da bude milost, ona može da bude kazna. Allah dželešanu, on je gospodar svega i ona koji iskoristi to, ona će da bude njegova vojska. Vjetar je jedan od vojske Allah dželešanu. Pa pazite, šta je jedan od mudžiza Sulejmana alejhi selama, šta je Allah dželešanu pokorio vjetar. Pa zamisli ti to da ti možeš da kažeš vjetru tamo. Mislim, zamisli kakav je to blago, zamisli kako je to počast od Allah dželešanu Sulejmanu alejhi selama, da je prevaljivao put za dan koji treba za mjesec. Pa kažu, ne znam, mufesirima, Tubin Kesiru, kaže, doručku je ovdje, pa ruča ovdje, večera ovdje. Mjesta, stotine kilometara udaljene jedna od druga, hiljada.
Allah Dželešanu to može. I Hendek kaže na Hendeku, kaže vjetar počupao šatore nevjernika, u ovom tefsiru kaže ugasio im vatre, prevrnuo im kazane u kojima im se pekla hrana i kaže da je ovaj vjetar je mudžiza od uzvišenog Allaha Dželešanu. Ima nekoliko trenutaka koje bi ja volio, je ovako samo malo da probudimo, da vidimo. Ona, ja ne, sad nisam ulazio duboko, ali mi bez vjetra, Allahova je milost vjetar. Ne znam, pa Allaha Dželešanu kaže, ne znam, mi šaljemo vjetrove, oplođuju, pa onda kaže, on šalje vjetrove, pa oni oblake tjeraju, oni po nebu kako on hoće, rasprostiru, pazi oblake, pa oni puni vode, onaj na komadi dijeli, pa onda iz njih kiša pada, pa kaže kao radosnu vijest vjetra. Sad u ovoj vrelini, evo mi smo, izlazimo iz ljeta. Vi vidite, subhanallah, znači, da nema tog vjetra, pa ne znam kakav bi bio život na Dunjalku, na primjer, kad je ljeto. Nego ono, gori, istan samo pirne, polako. Ja, na primjer, kad odim na dženazu, vlako, stavite džuba mediju, baš vruće, razumiješ? Vruće, pravo vruće ti bude. Istan odjednom, Allah da, na plus 35, ne znam koliko, pun je vjetar, ne osjećaš nikakvu vrućinu. Vidit ćemo i to ako Bog da, inša Allah, kako zove, ovdje na Hendeku. A onda isto tako vjetar koji donosi patnju, koji je, vidite ovo, kaže, kako Allah Dželešanu kaže, u časnom Kur'anu kaže, mi posla smo protiv njih, misli se na narod Ada, kaže, u daljima nesretnim, kaže, vjetar leden, da bismo im još na ovom svijetu dale da osjete sravnu patnju. Kaže, u drugom ajtu Allah Dželešanu kaže, jednog kobnog dana posla smo na njih ledeni vjetar koji je neprestano, kaže, puhao i ljude dizao, kao da su palmina stabla iščupana. To je strašno. I kad ugledaš je na obzor i oblak, kaže, oni kad su vidjeli oblake, znaš, oni se obradovali, međutim, nema tu radosti, to je za vas. I kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nikad nije bio bezbrižan kad bi vidio one crne oblake, ljudi se radovali, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je strahovao. Jer je znao kako je narod dada u ovaj. Mi ćemo kasnije, oni su birali, ovaj čak biruo koji će oblak. I izabrao najgori. I ovi su, i ovi dušmani na Hendeku, vi ćete i ovo, i oni birali i izabrali najgori. Ne, Allah bolan, sve kontroliše. E ovo je za nas bitno. Vidit ćemo ovim, ako Bog da inša Allah, u ovoj bitci na Hendeku, vidit ćemo neke stvari, vidit ćemo preko poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pitanje ljudi, pitanje vjere i povjerenja. To je osnovno pitanje. Pazi, vjere i povjerenja u Allaha Dželešanu. Straha od gospodara, to je temelj. Kad čovjek, oni ljudi koji vjeruju u Allaha Dželešanu, oni će proći, ljudi, mora proći biti teško. Allah Dželešanu kaže, mislite da ćemo vas ostaviti onako, da kažete mi vjerujemo i da vas nećemo iskušavati. Iskušenja mora biti, pazi, to je prirodno. Iskušenje mora biti, svakom je od nas. Allah će iskušati. I vidi, i iskušat ćete gdje najviše boli. Ono što čovjek voli mimo Allah, sve vi što više voli od Allah, i tim će biti iskušan čovjek. Molim Allah da nas iskuša, ali dazi, a neminovno je. Da Allah što? Pa da nema iskušenja, ne bi imala smisla ocjena. Da nema ocjena, ne bi imala smisla škola. Razumiješ, svi su položili, idemo dalje, šta će, nema, ne trebate učiti ništa, razumiješ, ako su svi već položili, nema testova, nema na kraju dnevnika, ono, svi ste jednaki. Što ovaj sistem i pokušava da napravi. Da je čovjek koji radi, koji ne radi, treba da bude jednak, profesor. Ljudi, student koji se trude, koji se ne trude, sad ti treba student koji se ne trudi, da mu daš isto ocjen kao onom koji se trudi. Ba nije logike, ne, ovi kaj, trebalo bi to, razumiješ, toga imaš ni velsa. Ima ovaj koji je vrijedan i ovaj koji nije vrijedan. Ovaj koji nije vrijedan u tome, možda je vrijedan u nečem drugom. Razumiješ? Znači, Allah Dželešanu će stati testa. I pazi, ali oni ljudi koji ustraju u svojoj vjeri, narod koji je jak, Allah Dželešanu dađe, kako kaže, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Onaj ko se Allaha bude bojao, evo vi ste mladići, djevojke, nema, ja sam se oženio, ja studirao, moja žena studirala. Znači, nije nikakve plate, nije ništa. Razumiješ? Znači, to je bilo, vjeruj mi, spajdermansko snalaži, vjerujte mi. Ko se Allaha boji, Allah će mu dati izlaz, odakle se i ne nada. Kaže Allah, u mome je tekila jeđa lehu mahrađa. Allah će mu dati izlaz i obskrbit će ga odakle se ne nada. Obskrba nije samo pare. Obskrba je i zdravlje, obskrba je i bereket i ovo i ono. Znači, ko se bude Allaha bojao, i to je ovo je princip, oni koji budu pokorni, Allah Dželešanu će i pomoć.
Oni nema potrebe da tuguju, kako kaže Allah Dželešanu, nema potrebe da malaksavaju, Allah je sa njima. I pitanje samo trenutka kada će oni, kako kaže, ali pazi, ali vidi ovo, dokle će Allah iskušavati? Kaže, dotle, imate u onom drugom ajetu, kaže, pa čak i poslanici kad dođu i kažu, pa hoće više Allahova pomoć. Pa dotle, nije iskušenje, razumiješ, ono, ne znam, 15 stepeni, razumiješ, ne na iskušenje, minus 30. Razumiješ, kad je hladno, baš, šta je 15, ćemo svi podnijeti. Ne, ne, minus 30, razumiješ. Dotle da poslanici kažu, pa dokle više, pa Allahu hoće nam pomoć. Ma hoće Allah pomoć. I onda ide Allahova pomoć, kao što je išla na bedu. I mi smo govorili, i sad, kad sam išao i nešto pravim neku skicu u glavi, razmišljam, pazi, o tome, evo, mi smo u zadnje vrijeme, ima ovdje trojica baba, ima Mirza koji je naš, onaj, koji je naš stručni savjetnik za planinarenje sa Selmom i Jasom, ima Tarik, ja i Harun, koji glumimo planinara, razumiješ, idemo nešto za njima, trčimo, i ovaj, i mi smo, neki dan kad smo bili, jučer, prekjučer, kad smo bili na Trbeviću, ja im govorim, gledate ovako Sarajevo, pa ljudi, da su katapulte dušmani pravili, on je prije 700 godina što su bili, i da su stavljali kamenje, sravnili bi čitav grad. Čitav grad bi sravnili. Ovako vidiš grad. Ko nas je sačuvao? Armija BiH. Jes, armija BiH. Kakva armija? Sačuvao nas je preko Allah Dželešanu preko ljudi koji su ustali da se bori. Naravno, ljudi koji su naši muđajdi, naši očevi, naši djedovi, naši amidže i tako dalje. Ali Allah, bolan, da nas Allah nije sačuvao. Pa nije nas trebalo biti. Vi kad vidite gdje smo, kakvi smo mi. Što nas je Allah pomogao? Pa zato što smo vratili sa svome gospodaru. I oni koji su svjesni Allaha Dželešanu, oni nemaju šta da brinu. Allah Dželešanu je pomogao ashabe na bedru. Ljudi moji, meni se nekad čini, ja to govorim i na hutbama. Pazi, da, sad ćemo neki govoriti o muđiza, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nekad mi se čini, na primjer, kad govorim o tim stvarima i gledam ljudima lica, kao da ono, ne vjeruju, razumiju, ono, ne avizaju uopšte. Ti govoriš o muđizi, ti govoriš o Allahovoj pomoći kao da je to nešto daleko. U suštini, to, govorili smo primjer. Pazi, šta znači oslanjati se na Allaha? Vidi, mi se oslanjamo, znači kad mi budemo, mi, ja sad kad još da ustanem, ja se na ovo oslonim. Zašto? Zato što ja ovo pipnem, ja ovo vidim. Ja sam siguran da ovo postoji. Razumiješ? Ovo je meni realnost. Kad se mi ovako budemo na Allaha oslanjali, razumiješ? Kad mi ovako, kao što ono što možemo da pipnemo, kad bude nam jekin takav da mi kažemo, pa prvo Allah ima i postoji, ima Allah, jer Allah sve vidi, vidi Allah, jer Allah rekao da je on pomoćnik vjernicima. Ja kako da je rekao, hoće nam pomoć? Hoće. Kad će pomoć? Kad on bude htio. Nemoj ti požurivati. Što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemoj požurivati, daj Arab, što nam ne daješ? Nisi ti tu da testiraš Allaha. Ti si na testu. A on će pomoć kad on bude htio. I kad mi budemo svjesni toga, pazi, zato je to suština, da bude čovjek svjestan toga i pazi, i da ne očekuje, ne mora ti pomoć, možeš poginuti. Možda je i pomoć u tom. Jer ti je pomogao zašto se šehi u ratu. I to je pomoć, razumiješ? Dao ti je smrt šahadet. Ljudi, to je jedna od najvećih deređa. Zato nema straha, vjernik se ne boji. I ovo je suština ovoga, koga je Allah pomogao? Muđahide, poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Hendeku. Što ih je pomogao? Vidjet ćete što ih je pomogao. Što je Allah Dželešanu pomogao na bedru? Pa znamo što ih je pomogao. Nije on pomogao tog trenutka. On ih je pomogao 13 godina njihovog rada. On je pomogao Bilala Habešu na kojem su stavljali lovu. On je pomogao ljude, ashabe koji su sve ostavili. Pazi, svu svoju imovinu. Meni nikad neće onaj izaći iz glave, imate ono kada je bilo kod nas klizište. Pa ono čovjek gleda kuću i kako je to strašan, njegov uzdah, ode mu kuća. I ono, ne zna šta on reče, okreće se i govori, plaće čovjek. I kaže, ode mi, čitav život je on tu kuću pravio, bolan. Imao 700-800 maraka platu, čitav život čovjek je u to uložio. Da obezbijedi, u jednom trenutku odnese kližište. Oni su u jednom trenutku sav dunjaluk ostavili, bolan. U Mekki ostavili sve i preselili se radi Allaha. Da su htjeli, mogli su, ko što su neki u komunizmu bili udbaši, pa ko fol, mi ćemo klanjati. Mi ćemo klanjati, nećemo mi. Ne, mi sam to ne traži od nas.
Zato su naši, zato je prvi predsjednik, zato su moji profesori ležali u zatvoru. Zato što su ustali, kao što su ashabi, keh. Kaže Allah Žešanu, oni su izkamu fekalu. Oni su ustali i rekli, naš gospodar je Allah. I ovi su ustali, naši profesori, rekli u komunizmu, naš gospodar je Allah, ti nisi Bog, ti nećeš određivati, ovo su naše stavovi, tako dalje, tako dalje. Zato je Allah pomogu. I zato kažemo, sajim, ali sam, pomognut sam vjetrom sa istoka. Allah ne pomaže one koji se ne trude. Allah ne pomaže, Allahu pomoć treba zaslužiti. Allahu pomoć treba zaslužiti. I individualno, svako od nas i kolektivno kao narod, trebamo je zaslužiti. A ona će doći kad bude trebalo. I kad bude najpotrebnije. I nas je Allah pomogu. Koliko imate kerameta od ovih muđahida koji govori, niđe oblaka, ili ne znam, niđe ništa, krene akcija, mi na ravnici, isto magla. Otkud magla? Pomogu vas Allah s maglom. Jer je i to njegova, jedna od njegovih vojska. E, samo hoću ovi stvari da vidimo o Hendeku. Allah je pomogao ashabe na Hendeku, a uništio je narod Ada. Koji su to razlozi? I da vidimo samo neke sekunde, neke trenutke. Duga je priča o Hendeku, neću, evo, stvarno neću onaj ko prošli put da prijeđemo, ali pred, mislim, toliko je svaki detalj, Allah mi, poslanika sa sam, svaki trenutak te bitke, bilo cijelog poslanika, ali salama života, ja ne znam sad kad ko čovjek, gdje je stalo 23 godine poslanika, ali salama. Kad vi pogledate šta je on uradio za 23 godine, to je isto oni folder neki zipovani 1000 puta, jel moguće da je to proživio? I da je ostavio to, i da je takav, i vidi, to je jedan nukleus, to je jedan naboj 23 godine njegovog života. I kasnije kažu neki ustrčari, kad kažu, ono što su muslimani, kaže, postigli stotine godina poslije, kaže, to je samo ona eksplozija koja se desila za vrijeme ashaba, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onaj prvi val koji su oni, ono kad isto ko kad uzmeš tepih, pa ono kad ti, pa ono ode dole 10 metara iza. To je takva bila snaga. To je takva bila naboj vjere, jekina, pouzdanja u Allaha dželešanu. E to mi trebamo. Ljudi, mi to trebamo. Mi moramo taj nukleus, to mora u nama rast, to mora da se užari. I to kad krene, vjerujte mi, nije džaba. Ovo što mi učimo Kur'an, ovo što ima, evo, na Međusu imate 15.000, 16.000, koliko imate djece koja uče, koji su mektav. To su 30 godina je to rada. Imate koliko? 30, 40, 50.000 ljudi koji dolaze na džumu. To ne može odmah. A to će dat, vi ćete. To mora dat, to će, dok ovi i komunisti pomru, dok to izlapi iz njih. Ne, oni, pazima, oni moraju, pa Musa alejhi selam nije dočekao izlazak njegovog naroda. 40 godina Allah Dželešanu i kazao. Ono mora da se properi. Ono mora da se properi. Oni su zadojeni teletom. Oni su zadojeni komunizmom. On klanja, sad je klanja, pokaju se, sve u redu. A vjeru mi, njemu je još uvijek neđe slika. Mi znamo koga. I on njega kad vidi, on sav zastrijepi, imate i dan danas imate, pa i dan danas imamo ljude. Vidite, ono, prodaju kalendare po Feradiji. I to on danas ima ljude, prodaje. Zamisli koliko on zadoje. Za njeg je on živ. Po 50 godina prošlo. I dan danas svake godine neko štampa tije kalendare. Pa to je nevjerovatno. Neko štampa tije kalendare sa likom. Pa to je nevjerovatno meni. Zamislite koliko je to ogrezno. Čovjek nije ni svjestan. Jednostavno to je sistem. Jedan što meni kađija kaže, ti efendija kada je nekad kažeš o komunistima ovo ono, kada ti nisi svjestan, kakav je to sistem bio? Kakva je to presija bila na ljude. To je jednostavno in bilo. To ne moraš biti komunista, razumijem. Ovo vjera, ovo ono, mislim, kako nama, što kaže moj sali, ne znam, Rogacka je, samo sam ja srednjoškolac bio na džumu. Samo ja srednjoškolac. I zato njima ibret. Kad vidite vi naše stari, ovi naše djedove, ovo ono, kad kažu joj koliko omladni ima. Jer on nikad nije vidio mladog čovjeka u džami. Razumiješ, on nikad nije vidio momka, do mekteb, malo ovo, ono, te hođe su isto hapsile, koji su imali mekteb, ovo, ono, zatvori mu mekteb, uhapsi ga, negdje ga premijesti, diskredituj ga, ovako, onako, to je strašna presija bila protiv imama i svega što imam skupila. Pa moj efendija, ja sam to rekao njima, i rekao sam ljudima, vi ste se pomirili s tim, to je nevjerovatno.
Da je imao platu Enver Efendija prolaz Rahmetullah Ali, fakultetski obrazovan. Ali završio Libiji tefsir. U to vrijeme imao je platu, sad preračunavajući 60 maraka. I bio imam sve vrijeme, učio djecu, radio, trudio se, okupljio ljudi. Fakultetski obrazovan ljudi. Tad su, ne znam, ovo imao neki tamo, zanatlija imao 20.000 puta veću prijezornika. Znam kakav je to prije bilo. E, vidimo Hendek, znamo da je, pazite, šta je uopšte razlog zašto su, šta je onaj Hendek? Benu Nadir, pleme koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem isterao iz Medine, zašto ih isterao, židovskog pleme, zašto ih isterao? Pa zbog izdaje, i zbog pokušaja atentata na Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je otišao zbog neke potrebe, sad ne ulazimo u to, oni su ga htjeli ubiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio obaviješten od Džibrila i oni ne miruju. Isterao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni skupljaju i odlaze kod Kurešija, skupljaju vojsko 10.000, od 10.000 ratnika, s pletkama, ovo, ono, vi bi trebali. Zašto? Zato što je Medina puna čega? Puna para. I ovi naše komšije često to su taškaši. Pljačkaju našu domovu. Stoljećima nas pljačkaju. Što kaže meni u Ahatovićima kad sam bio hođa, ružu iz zemlje su oni iskopali. E, ružu koju sam ja zasadio, on je iskopu. Jer kod njeg ruža takvu poganu zločinca ne može ni rast. Oni kaj kopu ružu. I oni hoće, šta hoće? Hoće da se igraju sa poslanikom alejhi selam kad to osvoje. Naravno da neće. Hoće da se ih pobiju, znači da učine jedan genocid, da im žene porobe i da im imovinu, šta? Da im uzmu. To je motiv, imamo mi o čemu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svjestan toga. Ovo je vrlo bitno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima obavještajnu službu. Tajnu obavještajnu službu. Svoje obavještajce. Poslanik alejhi selam je budan. Ne prepušta slučaju ništa. On prati njihove pokrete. On nije nemaran. On nije nemaran kada vidi da se na granicama Medine organizuju protesti. On nije nemaran kada vidi da oni novim genocidom prijeti. On nije nemaran. Poslanik alejhi selam je uznemiren jer zna da je 50.000 žena silovano u ovoj domovi. 50.000 žena je silovano. Mi, bola, ne možemo biti nemarni. Nama je to grijeh, ljudi. Živjeti u gafletu. Nama je grijeh. Ovi drugi što ne razmišljaju, što nisu svjesni svoga gospodara, svog identiteta, što hoće da budu, ne znam ja više šta su. Neka ih, bola, mi ne smijemo biti. Jer ako mi budemo nemarni, i vi, djevojke, ko će biti maran? Ko? Ko će marit za ovu domovinu? Za ovu vjeru. Ovo zlato od zraka, od vode, od zemlje. Poslanik alejhi selam sve sluša na obavještajnu službu. U toj obavještajnoj službi su ljudi koji vole Medinu, koji vole državu Bosnu i Hercegovinu, koji štite njene interese. Na čelu obavještajne službe je onaj koji mu je stalo do države. Tako dalje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovaj kako zove, oni dolaze tamo vamo i vi znate Salman el Farsi predlaže, ajmo iskopat poslaniče, ovaj kako zove, bunar, očume Hendek na jednom mjestu gdje je Medina, jedino gdje su oni mogli prići vamo, imali su prirodne ovaj prepreke. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prihvata taj prijedlog zato što je Salman el Farsi bio u pravu, zato što je Salman el Farsi bio stručan. Nijem ja ako hođa bolan sad tebi govoriti kao što ti štima tu kameru. Jer ja to stvarno ne znam, niti me to interesuje, Bogam. Ti je naštima, gdje evo, ti si mi rekao, idi nazad, idem nazad. Šta sad tebam, treba pametovat, evo gledaš naprijed. Znači, ba, rekao čovjek nazad, valjda on zna šta je s kamerom. Šta ja tebi imam pametovat? Ti mene slušaj ovo, ja ću tebe slušat tu. I moramo jedan drugog pitat. Ne moramo sve znat svi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prihvata njegov prijedlog tamo i vidite, kaže, ajmo sad samo da vidimo kakve su to muđize. Nije Allah samo pomogao na kraju kad je otjerao mušike. Gledaj ovo, poslanik alejhi ve sellem, prvo, kakav je to trenutak, to je ogroman kanal, u vrlo kratkom roku, dušmani dolaze, 10.000, pokolj, nema to, hoće, neće, hoće. Vidjeli smo šta su radili sa Hamzom na Uhudu, posjecali muši.
Vidjeli smo šta su radili u Srebrenici, vidjeli smo šta su radili u Foči, vidjeli smo šta su radili u Vlasenci, u Bratuncu, u Zvorniku. Nemamo mi stav, ovdje ne bi. A što ne bi ovdje ako su tamo mogli? Što ne bi? Samo ako padne šaka. Bi. I to je budala ko se zavarava. To imate onaj Amin Maluf, piše Križar u očima Arapa, imate knjigu. To je nevjerovatno. Da su oni toliko se podijelili muslimanski narod, kaže Križar, dođu tu u jednu grad, utvrdu, nemam pojma, pokolju i sve. Ovaj drugi muslimanski vojskovođa im šalje, kaže 50, ne znam koliko, 100 odmornih arapskih konja kao znak za valnost, za pobjedu. I on tim korpa i dođe do njega i pokolju. Pa kakav je to? Pa kako si tako nemar? Pa mi to ne smijemo dopustiti ljudi. Moramo biti budni. Budni. Radi koga? Radi mira. Radi naših sestara, radi naše djeci, radi naše domovine, radi ovih škola, džamija, radi svih ljudi, naroda, narodnosti, nacionalnosti ove domovine. Radi svi. Radi crkvi, radi sinagoga, jer i mi nismo rušili. Jer i mi nismo rušili. Jer mi nismo silovali, pali, klali i tako dalje. Nismo bolani. I mi moramo biti budni, jer mi volimo. E vidite ovo, sad imate muđize. I Allah kaže, tolika je glad bila. Ljudi, mi nismo gladni danas. Kaže, oni su, nemaju šta jest, pazi, nemaju šta jest. Poslanik sam sam. Kaže, da bi utolili glad, kamen za stomak vežu, da to pritisne, razumiješ, da to poravna crijeva, šta li, da ne osjećaju glad, da ne umru od glad. Kažu, oni jedan, kada je poslanik sa selem, dva kamena. Pa ta teškoća, hladnoća, ono, to, taj pritisak, dolazi, nema, žene su tu, djeca su tu, nemamo mi šta, mi znamo šta je. I vidite, ali Allah šalje svoje znakove. Kaže, jedan od ashaba, kaže, ženi, Džabir ibn Abdullah, kaže, zaklao bravče, žena mu skuhala neku, ona, kako zove, nešto hljeba, i kaže, on njoj govori, eto, kaže, ona njemu idi, zovni poslanika sa selem, zovni nekoliko ashaba, razumiješ? Kaže, on poslanik sa selem, poslanić ima, zaklao sam bravče, kaže, eto, pa ti ovi ovdje, ovako, ovi dva, pješaju se oko tebe, eto, da dođete, da idete. Kaže, poslanik sa selem, hajmo svi. I kaže si, sa zamisliti, prvo, mi ne bi smjeli zomiti od žene, razumiješ? Mi smo, ba, u nama je problem, u nama. Naše žene su kakvi smo mi, ba. Naše žene su kakvi smo mi. Ti budi, kaže ovaj jedan, ti budi bolan razlog bogobojaznosti svoje porodice. Ti si bolan, glava, ti nosiš bolan. Ti treba da budeš neko, na koga će se neko ugledati, i u bogobojaznost, u ovom unom. Kaže, ona kad je vidjela, govori, ovo šta uradi, nema. Kaže, koliko je došlo, ma kada je došla. Kaže, hajal, kaj nemojte praviti puno nerijeda u kuću, ajte ulazite u grupama. Kaže, poslanik sa selem je bio tu na tom, ovaj, kako zove, na tom mjestu. Kaže, nemoj, rekao je Džabru, radijallahu anhu, nemoj ništa dira dok ja ne dođem. On je dodavao ovaj vatru, bilo je tu. Kaže, svi su, jel, ovi govori koliko je bilo, kaj je 1000. 1000. U drugom, kaže, drugi jedan ashab, kaže, djevojčica ponijela babi Hurmi. Pazi, Allah šalje znakove, šalje pomoć onima koji vjeruju u njega, koji se bore za njega, koji su dali svoje živote, koji su spremni dati svoje živote za njih. Allahova je obaveza da ih pomogne. Kaže, ova krenula, pa kaže, poslanik sa sanom, šta to nosiš, kada je krenula babi, kaže, šta je to? Kaže, Hurme. Kaže, poslanik sa sanom, daj to vam. Kaže, kako ona stavila, to je jedna pregruž, to je Hurmi. Kaže, kako ona stavila, kada je poslanik sa sanom, hajmo svi. I kaže, kako oni jedu. Ljudi, ovo se desilo. Ima muslim, prenosi ovo. Kaže, kako oni jedu, kao u crtanu ono. Raste. Kaže, toliko je naraslo na kraju, kad su svi jeli, da je Hurme su se prosipale po krajevima bošće. Mi moramo vjerovati u to. To se je dogodilo. Mi vjerujemo u Allahu pomoć, kao što vidimo i vjerujemo da ovaj stoje tu. Mi vjerujemo da Allah tu. I moramo biti takvi. Jer što kaže u meni, ja, veliki gospodin, sad mi nešto ovi priče, ovako, onako, ovo, ono, kaže on, da ne vjerujemo Allaha i prepom se. Mi vjerujemo u gospodaru, u njegovu pomoć, u njegovu blizinu, u njegovu snagu i silu. Nije niko jači od gospodara. Ako neko ima, onda ćemo njega se prepasti. Ali nije niko. I mi vjerujemo u to. Onda, muđize, vi znate poslanika Salasalem, sad inače poslanikove Salasalem muđize, ne znam, mjesec se raspolovio, kamen ga, salam i tako dalje. Malo, vidite to. E sad hoću samo ovu jednu
srštinu, a ovaj jedan primjer mali. Ovdje je priča o Uhudu, priča o Hendeku je priča o izdaji. Ovi što su protjerani, oni su poslanika nahuškali na njega. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u trenucima Hendeka, kad je najteži, kad dušman prelazi, sad su oni došli, pazite, nije to iskopali Hendek i mi odasmo spavati. Nije tu. Nego je stalno su straže na Hendeku. Znači, ovi pokušaju da zatrpaju, da prijeđu s konjima. Ovi ne daju. To su, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u jednom trenutku, kaže, da su se borili toliko da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa ashabima prošla im ikindija. Znači, toliko su, znači, nisu mogli klanjati ikindiju. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kori, moli Allah ilšanu, čini dovu protiv njih. Prošla ikindija, nisu stigli, toliko je to intenzivno. Nije to, odnosno smo mi spavali. U tim takvim trenucima, židovsko pleme Benu Kureza izdaje Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, uročio se sa njima tamo vamo. Nisu dobro završili, kasnije nisu dobro završili, ali ovo je jedna velika pouka da, vidite, Ebu Bekr je 2 godine vladu. Omer radijallahu puno više. Ebu Bekr je ispred Omera radijallahu anhu. Jer je on riješio unutrašnja pitanja. Mi ako hoćemo bilo kakvu borbu sa samim, da mi hoćemo borbu da budemo najbolji u fudbalu, ono, mi moramo imati mir kod nas. Mi moramo jedni druge voljeti ljudi. Mi moramo nazur jedni drugima. Mi ne smijemo dopustiti da politika, ovo, ono, bilo šta, bude prepreka našoj ljubavi. Da to bude, pazi, da je neko u nekoj stranci i da mi zbog toga drugačije čovjeka gledamo. Svi smo mi jedna stranka. Allahova stranka. U toj stranci niko ne kradi, niko nije korumpiran, niko ne daje mito, niko ne laži, niko ne vara, niko ne prenosi tuđe riječi. Mi ako hoćemo bilo kakav uspjeh ljudi, mi se moramo voljeti. Ako imaš jednog koji će unositi nemir i razdor, to je problem. I ovaj Hendek nas to mi uči, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to riješio. To niko ne može riješiti ko što je to Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem riješio. I hoću, evo, ovo je već, hoću da jednu priču o jednom ashabu, da vidite veličinu. To mi stremimo. Kaže, Sa'd ibn Mu'az, 37 godina je tada imao. Kaže, u bici na Hendeku, i ranjen je. I kaže on ovako, jarab, ako je ova rana, vidite dokle čovjek može da se uspini. Neki dan smo govorili mi na hutbi, ali šta je fazon? Djelo. Pusti praznu priču, bolam. Pusti praznu, mi se ufatli, hadisa, inem la, malu bin ja, djela se vrednuju prema namjeri. Jakako da se vrednuju? Ali tebi se nema šta vrednova zato što nemaš nikakvog djela. Znači, djela se vrednuju prema namjeri. Ne mjeri se hava po namjeri. Razumiješ? Znači, djelo. A mi nemamo djela. Šta su djela? Noćni namaz. Vidi, tu se mi oštrimo. Noćni namaz, sabah, zikr, Kur'an. Razumiješ? Pa polan, vidi, da je dovoljno samo jednom da klanjamo. Allah bi rekao jednom mjesečno klanjati. Vidi, 5 puta svaki dan. Sabah, podnik, indi, akšan, mec. Opet, sabah, podnik, indi, akšan, mec. Sabah, podnik, indi. Što? Ti se oštriš na tome, dograđuješ se, istražuješ sam sebe, pitaš se, koriš se, čistiš se. Razumiješ? To je stalno. Djelo. Moramo imati djelo. Moramo imati nešto. Vidite dokle može čovjek otići. Sa'd ibn Mu'az. Kaže, jarabi, pogodila ga strijela. Rana. Kaže, jarabi, ako ovo kraj, ako neće biti više tuče sa mušricima i sa kurešama, daj da se otvori da budem šehid. Ako nije, kaže, daj da ozdravim, da se mogu sa njima još tući. I kaže, zatvori se rana i još uvijek nije Hendek gotov. Završila se bitka u Hendeku. Allah džšanu je pomogao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ledeni vjetar, nisu mogli to izdržati. Znači, to je pomoć od gospodara gdje su oni odustali. Oni su, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je između njih napravio neke razmirice, ovo, ono. Obavještajna služba je odradila svoje poslove, razumijete. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, obavještajna služba, vrlo bitna stvar za svaku muslimansku državu, za svaki narod, razumijete, da oni preduhitrije ljude i tako dalje. Huzefe radijallahu anha i kaže, i oni se kupe. I kaže, Sa'd ibn Mu'az, vidite ovog trenutka. Kaže Sa'd ibn Mu'az, oni odlaze, vidjeli su, Huzefe radijallahu anhu dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže, potvrđuje mu da mušic odlazi, kaže Sa'd ibn Mu'az, jarab, gledajte blizine roba sa rabom, kaže jarab, ako je ovo kraj, ako nema više bitke s mušicima, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bitna je posle bitke na Hendeku, oni nas više neće napadati. Oni vas više neće mlatiti. Gotovo je. Zato sam se ja ljutio.
Nisam se ljutio, nego mi čudno. Pazi, ne znam šta je bilo obilježavanje, plakat, billboard, ne znam šta je bilo. Poštujem sve. Preživjeli smo. A ljudi, nismo tu da preživljavamo. A nije džungla. Hoćemo li ustat? Hoćemo li prestat preživljavati? Jer mi 10 puta evo preživljavamo. Ne smi, pazi, hajmo se uzdići. Hajmo da ne preživljavamo. Jer šta je preživljavanje? Preživljavanje, puko preživljavanje, mi znamo šta je taj pojam. Kraj s krajem, jediješ večeras, to je, Allah zna, hoćeš sutra jest. Hajmo da ne preživljava. I kaže Sad ibn Muaz, kaže, jarabi, ako više nema sa njima, kaže, nek mi se rana otvori, vidite ovo. Ovo je mene detalj, vazda. Zamislite kakva je to blizina, otvara se rana, i kaže, on preseljava kao šeji. Dolazi je poslaniku sa selem. I kaže, poslaniku sa selem, kaže, Sad ibn Muaz se preselio. Kaže, poslanik ili sam je toliko trčao da dođe do njega. Da mi je, kaže, ogrtar sa mjena spao i kaže, nenule mu se poderalo. I kaže on, požurite, nemojte da ga ogasulimo, da ga ne ogasule meleki kao što su ogasuli Hanzalu. Kaže, kad je ušao u kuću njegovu, kaže, majka Sad ibn Muaza, toliko ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio i cijenio. Kaže, majka Sad ibn Muaza, ko nariče. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaka narikača laže osim majke Sad ibn Muaza. To je ashab zbog kojeg se arš zatresu. Kaže, kad su ga nosili, kažu, ashab, šta je ovo poslaniče, što je ovako lagan tabut? Kaže, i vi bi kaj bili lagani da je 70.000 meleka došla na vašu dženazu. Da budu na dženazi Sad ibn Muaz. Sad ibn Muaz je bio jedan od njih. To je generacija koja je zaslužila vjetar kao odbranu. I kao pomoć od uzvišenog Allaha. Do nas je, hoćemo li mi svojom ozbiljnošću, svojim djelima, svojom pameću, svojom budnošću, da zaslužimo pomoć Allaha. Kako će nam Allah pomoć? Ruka kojom neko piše, Allah, to je njegova vojska. Neđe u svijetu se nešto odluči. Neko mora da potpiše nešto. Nešto. Neko. Allah uzmi ruku kada je pižde rovo. Ovako će to bude. Allahove su vojske. Šta on odredi kao svoju vojsku? A na nama je da mi odradimo svoj dio posla. To je da budemo ozbiljni, da radimo ovo što radite vi. Vi ste ozbiljni ljudi, jeste Allah. I molim Allah da šanu da budemo. I na kraju, ovaj narod da je uništen zbog njihovog nevjerovanja, zbog onoga, a ko neće biti pomognut, evo onima nismo imali, ni hendek nismo, ništa, šta sam onaj kako zove, ako neće biti pomognut, neće biti pomognut narod koji se ismijava, narod Ad se ismijava. Allah im je dao blagodat, kad je bili su krupnog rasta, palate gradili, ismijavajući se drugima. Kažem Hud alejhi selam, pa što to radite ljudi? Pa to što ste krupnog rasta, to vam je Allah dao. Pa ljudi, to što imate neretvu iz koje ljudi piju. Ja gledam neki dan, čovjek uzije i pije neretvu. Če tu ima, bol? To što imate blagodat koji vam dao, pa to je Allahova blagodat. Ako to ne budete čuvali, ne budete sjesti te blagodat, uzijet će vam je Allah. Kaznit će vas Allah zbog njih. Šta oni govori? Da nas Allah saču. I evo vidite nekad i klipovi, neki izađu ovo, kako mi, kako ne, nismo mi, nego neki kažu, pa da, hajde. Hajde više, da vidimo tog Allaha. Pa da, koja je kazna, da vidimo. Nemojte ljudi, pa vjerujte, ma daj kaj kazni da vidimo, mi ćemo. Hajde dobro. Kaže Allah, kažu neki, kaže Allah je pustio vjetar. Širine kaže halke na prstu. Tako je vjetar pustio. I tu radio im je to što je uradio. Zamisli kakva je to snaga. I zamisli kakva je to sila. Da nas Allah Lešanu sačuva njegove kazne. Molim Allah Lešanu da budemo potpomognuti, kao što je bio poslanik sa selem potpomognuti ashabi, i molim Allah Lešanu da nas sačuva i da ne budemo kažnjeni, kao što je bio, kao što su bili kažnjeni narodi prije nas. Da vam Allah podari svaki hajr, svako dobro, Bog inša Allah bude zadovoljan s ovim našim skupom, da nas ovako uvede u džennet, da nas spasi u džennet. Salamu alejkum.